Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javni poziv za ostvarivanje podsticaja za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura za 2024. godinu. Zahtevi se podnose preko platforme e-Agrar, odnosno portala e-Podsticaji. Podsticaj se odnosi na kupovinu nove opreme mašine u proizvodnji primarnih biljnih kultura u zaštićenom prostoru, zatim proizvodnju voća, grožđa, povrća, lekovitog bilja i aromatičnog bilja, kao i povrća. Kupovina mašina se odnosi na kupovinu mašinu za obradu zemljišta, zatim za zaštitu biljaka od štetočina, grada i biljnih bolesti, kao i za transport samih biljnih kultura. Javni poziv je raspisan 24. oktobra i trajeće do 8. novembra 2024. godine. Poljoprivrednici se mogu prijaviti na još dva javna poziva koji su raspisani u oktobru. Poziv od strane Ministarstva poljoprivrede za faktičko obrađivanje poljoprivrednog zemljišta i ovim pozivom poljoprivrednici će moći da evidentiraju faktički zemljište koje fizički obrađuju, a nisu rešili imovinske pravne odnose sa vlasnicima zemljišta. Taj javni poziv traje do 15. novembra. Pored tog javnog poziva postoji i poziv Ministarstva poljoprivrede za vezano za investiranje u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva u oblasti stočarske proizvodnje za kupovinu opreme i mašina u toj sferi poljoprivrede. Taj javni poziv traje do 2. novembra. Za sva tri poziva zahtevi se podnose elektronski, a sva potrebna dokumentacija nalazi se u tekstu javnog poziva na sajtu Ministarstva. Važno je reći da za javne pozive u oblasti stočarstva i primarne proizvodnje biljnih kultura korisnici mogu dobiti novčana sredstva najviše do 1,5 milijuna dinara u toku jedne kalendarske godine. I naravno, Kancelarija za poljoprivredu Gradske opštine Obrenovac stoji na raspolaganju našim poljoprivrednicima svakog radnog dana za svaki vid pomoći, da li nekog saveta, pomoći pri podnošenju zahteva koji se podnose elektronskim putem preko e-Podsticaja platformi, odnosno e-Agrara, tako da im stojimo na raspolaganju svakog radnog dana. Kancelarija za poljoprivredu Gradske opštine Obrenovac nalazi se u nekadašnjoj zgradi Posavine na Gradskom trgu.